Noćas tačnu ponoć završava se aktuelni prelazni rok u fudbalu. Pirotski Radnički u ovoj zimskoj pauzi do sada angažovao 6 pojačanja. Angažovali smo dva golmana, Ivana Dokića iz Spartaka i Subotice, Despota Mihajlovića, koji je bivši golman Voždovca, desni bek Aleksandar Kostić, posljednji klub moj Radnički iz Niša, Vlaović Bojan koji dolazi na pozajmicu iz Metalca, Gajić Nikola, bivši igrač Vojvodine, Bačke, španskih klubova i posljednjih 6 mjeseci Kabelu iz Novog Sada i Andreja Apostolović, domaći igrač kojem je posljednji klub bio Radnički iz Niša. Sve novajlije koje smo doveli, mislim da su to igrači uglavnom mlađeg uzrasnog doba i ja iskreno očekujem onako neku mnogo dobru energiju i siguran sam da će ovog proleća neko od njih da odigra iznad očekivanja. Iako su uprava i trener Radničkog Puča imali obećanje Milenkovića i Mirkovića da ostaju u klubu, oni su ipak rešili da promene sredinu. Glasine da Radnički napušta i najbolji strelac Strahinja Petrović nisu tačne. Strahinja je tu, međutim pojavio mu se problem sa preponama. On je imao prošle godine također problem sa povredama, onda se vratio, odigrao taj finiš jesenjeg dela vrlo dobro, prvi strelac nam je ekipe. Strahinja je tu, očekujemo da kažem tokom sljedećeg, to jest do kraja sljedeće nedelje da on krene sa radom i očekujem da bude u sastavu od prvog kola. Za Radnički prelazni rok još nije završen. Do kraja dana treba da se angažuju još 3 pojačanja. Puča ne želi da otkrive imena. Što se tiče odlazaka, to je završeno. Međutim, što se tiče dolazaka, očekujemo danas 3 igrača, tako da nadam se da će i oni doneti novu energiju i kvalitet ovoj ekipi. Do početka prolećnog dela prvenstva Prve lige Srbije ostalo još 15 dana. Radnički igra sutra 3. trening utakmicu na gradskom stadionu 13 sati protiv Niškog Sinđelića. U sredu u Pirotu gostuje Timok, a generalnu probu za nastavak prvenstva Belić imati 13. februara protiv Jagodine.